Na sednici Upravnog odbora Advokatske komore Srbije, na kojoj je razmatrana ponuda Ministarstva financije i Ministarstva pravde o poreskom položaju advokature, govorilo se i o protestu advokata u Srbiji, koji ne rade gotovo 2 meseca. U ponudi koja je objavljena na sajtu Advokatske komore Srbije navodi se da se Ministarstvo financije obavezuje da uputi vladi predlog uredbe o dopuni uredbe o uslovima, kriterijumima i elementima za paušalno oporezivanje advokata. Tom predlogu bi advokatima paušalni porez za ovu godinu bio uvećan najviše za 10% u odnosu na 2013. godinu. Mislim da je predsjednik države doveden u zabludu od strane Ministarstva pravde, jer mu je očigledno pogrešno predstavljeno i ono što predstavlja sadržinu naših zahteva i ono što je ministarstvo uradilo. Iz tih razloga mi smo zatražili prijem kod predsjednika Republike kako bi mogli da razjasnimo nastalu situaciju i da predsjednika upoznamo sa stvarnim razlozima našeg protesta. Mi ne razmatramo naše zahteve u smislu radikalizacije. Dakle, mi smo profesija koja se bavi primjenom propisa i zakona, za razliku od ministarstva u ovom slučaju, i mi ćemo koristiti sva nama raspoloživa sredstva u okviru zakona. Predsjednik Advokatske komore Vojvodine Srđan Sikimić istakao je da su izmene zakona o javnom beležništvu i prometu nepokretnosti samo kozmetičke i da advokati i dalje ne mogu da obavljaju poslove u skladu sa Ustavom Srbije i Zakonom o advokaturi. Imajući u vidu da je ministarstvo mišljenja da je izmenama zakona o javnim beležnicima i zakona o prometu nepokretnosti ispunilo deo zahteva advokature, što naravno apsolutno nije tačno. Te izmene su kozmetičke prirode i predstavljaju u stvari samo jezičku zabunu. Advokati i dalje suštinski ne mogu da obavljaju poslove koje su im povereni po Ustavu i po Zakonu o advokaturi. Predsjednica Advokatske komore Čačak Jasmina Milutinović tvrdi da su advokati i dalje jedinstveni i pored velikog pritiska na pojedince da odustanu od protesta i počnu sa radom. I dalje je oko 700 advokata ima Advokatska komora Čačak, dvojica kolega su samo prekršili obustavu rada. Mi smo im izrekli privremenu zabranu bavljenja advokaturom. Za jednog od njih nam je Upravni sud odeljenje u Kragujevcu za nekoliko dana rešio predmet i privremenom merom su ga vratili na posao, tako da čestitam sudu na efikasnosti. Volela bi da tako radi i u drugim slučajevima, ne samo u ovom. Tako da osim njih dvojice nemamo kršenja protesta i svi smo u protestu svom dušom i srcem. Ranije je predloženo da Ministarstvo financija sa Ministarstvom pravde i Advokatskom komorom Srbije preispita normativne rešenje u cilju donošenja odgovarajućih propisa na osnovu kojih bi se advokatima utvrdila poreska obaveza za 2015. godinu. Ovaj predlog je uslov da advokati momentalno okončaju protest.